Pratite Dnevnik. Direktorka turističke organizacije Srbije Marija Labović danas je u okviru radne posjete boravila u sandžačkim opštinama Priboju i Prijepolju. O realizovanim projektima u oblasti turizma ona je razgovarala sa pomoćnikom u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Jasminom Hodžićem i pomoćnikom predsjednika opštine zaduženim za oblast turizma Miralemom Gogalićem. Prilikom posjete Prijepolju, direktorka turističke organizacije Srbije sastala se sa privrednicima, nakon čega je obišla muzej Sahat Kulu i manastir Mileševa. Podsjetimo, Labović je prošle nedjelje posjetila i Novi Pazar.